Za oko 4 godine, koliko traje projekat sufinansiranja 100 stanova za mlade bračne parove, uručeni su ključevi za 73 mlada bračna para. Od tog broja njih 68 odabralo je model 2 i 5 model 1. Drugi model sufinansiranja je gdje grad finansira sa 70, a supružnici sa 30%. To je bio model koji su odabrali Nikola i Ivana Grčak. Oni su stan površine 66 metara kvadratnih dobili za oko 30.000 konvertibilnih maraka. Ostatak je finansirao grad Doboj. Danas je cijena njihove stambene jedinice znatno veća. Mi smo bili u pozivu kada je cijena kvadrata bila negdje oko 1.490-1.500 maraka. Takav stan tada je vrijedio nekih 100-110 hiljada. Trenutno te cijene se kreću preko 2200 maraka po kvadratu. Mi, kako smo prošli, mislim, mi najbolje znamo. Stan za nekih 30 hiljada koji smo dobili, trenutna njegova vrijednost je oko 150-160 hiljada maraka. Enorman rast cijene stanova usporio je ovaj projekat po kome je grad Doboj prepoznatljiv. Od projekta se neće odustati, poručio je gradonačelnik Doboja. Preostalih 27 stanova bit će podijeljeni nakon stabilizacije tržišta nekretnina. Mi smo imali skupštinsku odluku gdje smo stanove finansirali, to jeste do nekog iznosa koje je tržišna vrijednost bila 1600 konvertibilnih maraka. U ovom momentu cijena kvadratnog stana u gradu Doboju je 2200-2400. Pa čak smo imali skupštinsku odluku gdje smo digli na 1800, međutim nismo mogli pratiti, da kažem, skok cijena i u tom odluka stoji. I građevinari poručuju da je teško prognozirati cijene jer sve zavisi od cijene građevinskog materijala koji je skuplji za 2 do 3 puta nego prije godinu i više. U Doboju je u proteklih godinu dana cijena metra kvadratnog u novogradnji skočila za 30 do 50%. Kada su u pitanju cijene građevinskog materijala, one i dalje ne padaju, pa je teško očekivati da će se cijena nekretnina vratiti na nivo od prije godinu. Nakon što se podijele ključevi za prvih 100 mladih bračnih parova, u planu je da se isti projekat nastavi. Prema najavama, ova posticajna sredstva mogla bi postati i trajna kategorija koja će slati poruku mladima da ima smisla osnivati porodicu i ostati u Doboju, koji je prvi grad u Srpskoj i cijeloj BiH koji je počeo sa realizacijom ovakvog projekta. Skupština grada usvojila u septembru 2019. jednoglasnu odluku o sufinansiranju sredstava za kupovinu 100 stanova za mlade bračne parove. Godinu dana kasnije donesena je skupštinska odluka koja predviđa vlasništvo nad stanom i prije isteka roka 20 godina ako parovi dobiju treće dijete, što ujedno podstiče i natalitet.